Pored pekare jasmin preko puta solitera od ranih jutrnjih časova, od 8 časova, jer je tu frekventan prolazak do pijace, ali su se onda udružile puno mama. Ja ne znam koliki je broj. One su zvale šta mogu ja da napravim, šta mogu ja. I to je stvarno preraslo. Ja ne znam koliko će biti. Moram svima da se zahvalim. I zbog toga smo odlučili da pored tog, da kažem, mesta, organizujemo još jedno mesto na trgu, na gradskom trgu ovde kod Doma kulture od 11 sati. Ova akcija namenjena je drugoj ženi, Jeleni Nedeljković. Uh, tako da mi ne samo da želimo da im pružimo financijsku podršku, mi želimo da one znaju da nisu same, da smo mi svi tu, da im pomognemo koliko možemo, ne samo financijski, već i ovako kao podrška. Nadam se da će i ovo biti uspešno kao i prošle nedelje.